أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da dolazimo na njemu najdraža mjesta na Dunjaluku. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo da se i dalje družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ove ajete koje nam je naš čestiti Hamza proučio, uvijek iznova ljudsko srce voli da čuje. I oni su došli nakon što nekoliko mjeseci poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nije objava došla. I kad god u životu osjetite, a često me to ljudi pitaju, kaže, kao da me je gospodar napustio, ništa mi, kaže, ne ide. Zašto mi, kaže, nešto ne uspijeva? Zašto ne mogu da riješim ovo ili ono? Razvuku se ljudima razne životne situacije, izazovi, problemi. Sjeti se ove sure, sjeti se ovoga ajeta. Ma wadda'ake rabbuke wa ma qala. Nije te tvoj gospodar ni napustio, a i ne mrzite tvoj gospodar. I ova sura zaista lijek je za ona srca koja su tužna, koja su bolna, koja nešto dugo očekuju. I kada bi se insan Kur'anom liječio, Kur'an bi mu najljepše smjernice i upute davao. I zato, braćo i sestre, imajte uvijek na umu da insan može bilo kakav lijek u životu za bilo koju bolest da konzumira, ali nikad ne smije da zaboravi da je ešafi jedino Allah dželešanu. Šifa je lijek. Možete ga dati doktor, može ga preporučiti neko stariji, neka narodna medicina, nešto. Ali jedini koji liječi je ešafi Allah dželešanu. Ja vas samo zamolio, draga braćo, molim vas, pomaknite se maksimalno naprijed, svako prazno mjesto iskoristite. I nemojte samo, ako se možemo dogovoriti, preneste drugima, da ne sjedimo samo na stepencama. Sestre nam ne mogu gore da prođu, a i one traže mjesto. Allah vas nagradio. Gdje čeljad nisu bijesna, kuća nije tijesna. Ja molim Allaha da u našim srcima ne bude ni malo bijesa, ni mržnje, ni teškoće i teskobe za brata ili sestru koji do nas jedi. Draga braćo i poštovane sestre, došli smo i dalje se nalazimo u knjizi koja govori o ezanu, hadisima, koje nam je sabrao imam Buharija, rahmetullahi alejh, i nastojimo da te poruke koje nam je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ostavio, da ih prenesemo u naš život koliko možemo. Ne bismo li seba, ko Bog da, lijepo mjesto kod gospodara svih svjetova obezbijedili. Zamislite kad u jednom ajetu Allah uzvišeni kaže, opisujući svoje poslanike, kaže ni'mel abd. Divan li je on rob. Uzvišeni gospodar kaže, divan li je on rob. I probajte sada da zatvorite samo svoje oči i da se zamislite da je uzvišeni gospodar kosmosa za tebe rekao ni'mel abd. Divan li on rob. Zamisli, zatvoriš oči i Allah kaže za tebe, stvoritelj nebesa i zemlji, koji je od uvijek i za uvijek, kojem ništa ne treba, za tebe koji do jučer nisi bio, sutra te neće biti. Divan li je on rob? Zamisli Allah da to kaže za tebe. Tek bismo tada shvatili koliko su besmislene i bezvrijedne stvari za kojima mi svakodnevno žudimo. Koliko je bezvrijedno ono šta ljudi kažu, šta ljudi misli. Koliko je važno zapravo kakvi smo kod gospodara svih svjetova. A uvijek imamo mi vjernice na umu. Nemoguće je da insan bude u miru sa gospodarem, a da bude u zavadi sa stvorenjima. To je druga stvar. Onaj koji je spoznao Allaha, mora, ako je u miru sa Allahom, mora biti u miru sa njegovim stvorenjima. Divan li je on rob. Molim gospodara da nas počeste hovoda, da budemo divnih njegovih robova. Amin, arhan, rahmin. Da proučimo dovolj fatihu za imama Buhariću, hadijsku zbirku čitam. Ridan lillah ta'ala il-Fatiha.
Došli smo do 730. hadisa. Poglavlje koje govori bab salati lejl. Poglavlje o noćnom namazu. Jedan hadis, odnosno jedno poglavlje koje govori o nečemu što je veliki izazov za muslimane današnjeg vremena, koji govori o nečemu što je važno da čovjek sebe preispituje kakva mu je veza sa uzvišenim gospodarem svih svjetova. Jer, braćo i sestre, onaj insan koji sačuva svoju vezu sa Allahom, takav insan jeste ostvario najveću pobjedu. I to svaki put kaže. A znate zašto? Zato što to svaki put najlakše zaboravimo. Zbog čega mi u namazu govorimo Allahu Ekber po nekoliko puta? Zbog čega? Pa zato što svaki tvoj korak u životu ima prokleti šeitan i u džinskom i u ljudskom liku, koji ne želi da ti vjeruješ da je Allah veći od svega u tome srcu. Oko nas su stalno takvi. I u džinskom i u ljudskom liku, šeitan, koji ne želi da ti vjeruješ Allahu Ekber. Onda ti staneš pred gospodara pa po 5, 6, 10 puta ponoviš Allahu Ekber. Allah je veći od tog ispita koji me sad muči. Ja ću da učim, ali Allah je veći od toga. Allah je veći od toga problema kojeg imam sada u braku. Ja ću da se borim da riješim problem, ali Allah je veći od toga. Allah je veći od tog siromaštva koje me trenutno muči. Ja ću da se trudim, da radim, da zarađujem, ali Allah je veći od toga kroz što prolazim sada. I dok god imam Allaha, hvala Allahu, na pravom sam putu. I zato kad uzvišeni gospodar govori onima koji ga dozivaju, kaže: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kada te robovi moji za mene upitaju, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam blizu. Nije Allah uzvišeni kazao Resulullahu sallallahu alaihi sallam, reci ja sam blizu. Nema. Ja sam blizu. Kad te upitaju za mene, ja sam blizu. Onda Allah kaže: uđibu da'vete daj. Odazivam se na dovu onoga ko od mene nešto traži. Prvo kaže ja sam blizu, a onda odazivam se na dovu, na molbu onoga ko od mene nešto traži. Zbog čega, braćo i sestre, ovako? Pa da bi Allah tebe mene naučio. Znak da si spoznao gospodara kroz ovaj ajet jeste da ti je veći i preći to što ti je Allah blizu od toga da se direktno odazove na ono što ti tražiš. I zato govorimo ovom poglavlju večeras, jer to je jedna od stvari, jedan od ibadeta, od dobrovoljnih ibadeta koji insanu pomaže da takvu vezu sa uzvišenim Allahom ostvari. 730. hadis glasi ovako: Hadethena Ibrahim ibn al-Munzir, kale hadethena ibn Ebi Fudejk, kale hadethena ibn Ebi Zib, anil Makburi, an Ebi Seleme. Pričao nam je Ibrahim ibn Munzir, njemu ibn Ebu Fudejk, ovome ibn Ebu Zib, prenoseći od El Makburija, jedan od čestiti insana, kažu živio blizu Kaburova, pa je dobio nadimak El Makburi, an Ebi Seleme, to od Ebu Seleme radijallahu anhu, ibn Abdurrahman, sin Abdurrahman ibn Aufa, an Aishete radijallahu anha, od Aiše radijallahu anha. Za Ebu Selemu smo nekoliko puta spominjali ovdje, poznat po onom skladnom, lijepom braku kojeg imao sa svojom hanumom Umu Selemu. I znate, kada je preselio Ebu Seleme, radijallahu anhu, subhanallah, kažu kada je preselio Ebu Seleme da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: zatvorite mu oči, jer oči ispraćaju dušu. Zbog toga se mejit kad preseli insan treba da mu se zatvore njegove oči, jer kažu oči prate dušu. Resulullah kaže: oči ispraćaju dušu. I zato su po onoj izreci našoj narodnoj, ali to je zapravo kuranski princip, oči su ogledalo duše. A to je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: el ajnu hak. Urok je istina. Jeste primijetili kada vas neko pogleda, ne mora biti da insan fizički ima neku ružnoću, ali te tako pogleda ružnim pogledom, kao da nešto u tebi promijeni se odjedno. To na negativnost iz nečije duše. I zato kažu oči su ogledalo duše. Nekom očima vidite dobrotu, vidite ljubav, vidite ljepotu, vidite dobročinstvo, a nekom očima vidite tako grozne stvari da ti ako sa njim sjediš, ako ga gledaš, ne možeš da dođeš sebi sa dva, dan, dva i tako dalje. I zato, pazite, fizička snaga jeste važna, tako, da bi pomjerio ovu sada, ove maramce, treba mi fizička snaga ruke. A šta pokreće tijelo? Šta ruku pokreće? Bez čega je tijelo besmisleno? Pa bez duše. Duša je jača substanca nego samo fizičko tijelo i materija. I zato taj pogled iz prljave duše
može da čovjeka košta, kao što pogled iz one čiste, lijepe duše, sa tim lijepim očima, sa lijepim pogledom, može čovjeku dan da popravi. Može da ozdravi insan od toga. I zato gledajte s kakvim se insanima družite. I nemojte svakom svoje blagodat pokazivati. Nemojte pokazivati. Znate, kad vide me, urekli me ovo, a što pokazuješ blagodati? Jel ti njih imaš da bi se hvalio sa njima ili ih imaš zato što te gospodar počastio da bi ih koristio u dobru? Jer sav smisao blagodati da ih samo pokazuješ drugima. Da se taguješ, da šeruješ, da slikaš, da svi znaju. I onda kaže, vidi, kaže ovo, nešto mi ne ide. Pa nek te jedno urokljivo oko pogledalo, možda ti je to dovoljno bilo, da iz njegove negativne duše dođe do tebe loš hal. Dakle, to postoji, braćo i sestre, u našoj vjeri. To postoji u našem učenju. Zato uvijek pokušavajmo, uvijek se trudimo da što manje govorimo o sebi. Da što manje pričamo o sebi. Pustite da naša djela govore o nama. Nek ljudi govore o nama. Ali nemoj nikada, ja čim vidiš insana da ima potrebu puno da govori. E ja sam, kaže, meni dođu ljudi. E ja sam, kaže, Hafize, to radi, pa ja sam to. Ne kaže, Allah najbolje zna. Allah, molim Allah da je bolji i od mene i od nas svi zajedno. Ali čim on ima potrebu, stalno govori i objašnjava šta je uradio. To je znak, ako ima puno ene, onda je tu malo huve. Malo je njega onda tu. Ako je puno ja prisutno, gdje je onda on tu? I zato vodite računa od Ebu Selemi, radijallahu anhu, kroz ovaj primjer, sa njegovim preseljenjem, to učimo i također za njega se veže. I sami znate, kada je Umu Selema, njegova hanuma, kada je preselio Ebu Selema, kaže Umu Selema, teško je bilo. I kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem njoj, prouči, kaže, dovu. Allahume džurni fi musibeti vahluf li hajra mine. Allahu, daj mi nagradu zbog mog iskušenja i zamijeni mi sa boljim. Resulullah sallallahu alaihi sallam uči sahaviku koju dovu da izgovara u trenutku teškoći. A pasite, česti to srce njeno. Kaže, Allaho poslaniće. Kaže, pa ko je, kaže, bolji od njega zvara? Pa, pasite ovih ljubav, ovih brakova, braće i sestre. Ali imaju tu dvije strane odgovornosti. Kaže, ko je, kaže, bolji od njega? Sam si danas ženu koja kaže za svog muža, pa kaže, ma nema boljeg od njega. Većina kaže, da bilo koji me drugi oženio, bolje bi me pazio. Da sam se za bilo kojeg drugog udala. Ona je haso, huso, što me pitao, što sam sa njim hodala, što... A zašto je to tako? Sad, dvije strane odgovornosti. Prvo, muškarci. Ebu Seleme je znao za ajeti, primjenio ga je. Wa aširu hunne bil maruf. Živite sa njima na najljepši način. Dakle, svoj dio odgovornosti uloži. I pasite, interesantno, kad Allah govori živite sa njima na najljepši način, kaže fe in kerihtumu hunne, fe asa en tekrahu šejen, wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Možda ima nešto što ne volite kod svojih žena, ali možda je baš u tome hajr za vas i za vaš brak. I samo ovaj ajet da insan ima pred svojim očima, kad mu šeitan dođe i ubacuje monu, de prigovori, de kaže, de se naljuti, de ovo, de ono. Samo ovog ajeta da se sjeti, insan možda iskontrolio sobu štetu neku. A opet s druge strane, u kakvom svijetu hanume žive. Znate, njima se servira španska sapunica, turska sapunica, indijska sapunica, idealan život, idealan brak, bogatstvo, ljepota. I onda one dođu, gledaju tamo, pa vide na Instagramima, na Facebookima, vide ove slike o kojima malo prije govorim. I onda kaže, kako ti, kaže, mene ne možeš ovako da paziš. Kako on može ljuda izvede tamo? I šta imate onda? Imate onda da nemamo Umu Selemu i Ebu Selemu u naše društvo. Umu Selema kaže, ko je bolji Allaho poslaniće od njega? I ona svanila, proučila tu dovu. I kada je prošlo neko vrijeme, Resulullah sallallahu alaihi sallam oženio Umu Selema. Jer je opet iskreno bilo u svojoj dovi. Allah je dao još boljeg od onoga kakav je bio Ebu Selem. Koliko od ashaba možemo da učimo, braću i sestre? To je medresa, to je škola od koju mi mora da učimo. A ne razno razni glumci, pjevači, sportisti, ništa lično, Allaha mi dragog. Ali koji vrijednostima ti ljudi uče? Neki dan gledam informativni program, ne znam, vjerujte, ne pratim uopšte. I sad tu je neki čovjek, nije ni važno. Kaže, on je za dva dana 3 miliona pregleda dobio. I to je sad pojam, znate. To je sada nešto kao mjerilo stvari. I pustiš je ono nešto kratko, ne znam kako se to, pustiš je nešto tamo, to je da Allah dragi sačuva. Da Allah dragi sačuva. I zamislite dječake, djevojčice, mladiće, djevojke, kojima su takvi uzori u njihovim životima. I sutra kaže, nemam sreće u braku. Ne pazi me muž. Nije mi, kaže, odana.
strahovala, bar koji si se vrijednostima odgajao? Gdje su Ebu Selema, gdje su Umu Selema? Koji su bili primjer šta je ljubav, čovječe? Ti si uzeo za primjer neke instant likove, instant priče ljubavi, ču za dva dana 3 milijuna pregleda. I to je kao mjerilo da je to nešto vrijedno. I zato nikada nije količina nečega mjerilo. Evo nas na Sabah će doći možda 5, 10, 15. A da zakažu koncert nekih pjevača na Sabahu, došlo bi možda 10.000. Jel de? Nema. Na Sabah se tad može ustati. Jer ga šeitan budi. Ali na put dobra, šeitan te sprečava. I zato Allah uvijek u Kur'anu, uglavnom je većina ta koju Kur'an osuđi. Manjina je ta koja treba da stvari u pravom pravcu okreće. I uvijek molite Allah da budemo od te manjine. Enne nebije sallallahu alaihi wasallam kane lehu hasirun jebsutuhu bin nehari. A Aisha radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam imao jednu hasuru. Znate šta je hasura, prilike? Nešto što je slično današnjoj sređadi. Samo što je još od, ispleteno onako od jeftinog, da kažem, manje vrijednog materijala. Jebsutuhu bin nehari. Imao je neku hasuru koju je po danu prostirao, znate, prostirao, iskoristio za svoje potrebe neke. Subhanallah, ovo, kad smo došli ovdje do ovoga glagola jebsutuhu, beseta jebsutu. U Kur'anu se spominje, dok sam čitao hadis, pa mi naopao taj ajet, kaže uzvišeni gospodar. وَلَوْ بَسَتَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْ فِي الْأَرْضِ. Kad bi Allah ljudima davao prostru, ponudio, koliko oni hoće, oni bi se uzoholi na zemlji. وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدْرِ. Ali Allah sa mjerom daje ljudima. I onda ima drugi ajet, u istoj suri gdje Allah kaže, pasite ove ljepote kuranske, kaže, inna Allahe latifun bi ibadihi. Allah je dobar prema svim svojim robovima. Jerzuku men yasha. Ali obskrbu daje onome kome hoće. Pasite, Allah je dobar prema svim svojim robovima. Ali obskrbu daje kome on hoće. Pa nekom Allah dadne od obskrbe i metak, ali mu uskrati zdravlje. Nekom dadne zdravlje, ali mu uskrati potomstvo. Nekom dadne prijatelja, ali mu uskrati možda radno mjesto. Allah daje kome šta hoće. Ali poenta, gledajte, dobar je prema svima, ali daje kome šta on hoće. Da ti Allah kroz ovo kaže, da naučiš, robe Allaho. Čak i kad ti Allah ne daje ono što ti hoćeš, on je opet dobar prema tebi. Dobar je prema svima, ali daje šta on hoće. I kome on hoće. Čak i kad ne dobivaš ono što ti hoćeš. Kad ti ne ide kako ti planiraš, on je i dalje latifun bi ibadi, dobar prema tebi Allaho robe. Samo što ti to ne vidiš sada. Ti nisi svjestan toga sada. E zato nam treba taj osjećaj povjerenja gospodara svih svjetova. Dakle, imao je hasuru koju je po danu prostreo, وَيَحْتَجِرُهُ بِلْلَيْلِ فَثَابَ إِلَيْهِ نَاسٌ فَصَلُّ وَرَاهُ. A po noći je tu hasuru koristio da bi se sa njom na neki način ogradio, odnosno da bi bila ona mjesto na kojem bi klanjao namaz. Pa bi ga ljudi vidjeli i onda bi oni klanjali za njega. Ovo je nastavak na prošlosedmični hadis, ako se sjećate. Ali će nam ovo još bolje ako Bog da objasniti hadis koji slijedi, zato ga moramo večeras pročitati. 731. hadis glasi ovako. Hadethena Abdul Eala ibn Hamad, kale hadethena Uheib, kale hadethena Musa ibn Uqbe, an Salim ibn Nadr, an Busr ibn Sa'id, an Zaid ibn Thabit. Pričao nam je Abdul Ala ibn Hamad, njemu Buhejba, ovome Musa ibn Ukbe, prenoseći od Salma ibn Nadra, a on od Busra ibn Saida, ova od Zejda ibn Sabita. Znate svi ko je bio Zejd ibn Sabit, jel tako? Pisar poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Spominje se u nekim predajama u knjigama povijesti Islama, da mu je Resulullah, sallallahu alaihi wasallam, jedne prilike rekao, ti iđi, nauči hebrejski jezik, treba da pišemo tamo. Vladarima koji govore sa tim jezikom. Nakon 18 dana dolazi Zejd ibn Sabit, kaže Allahu poslaniće, spreman sam da čitam i da pišem, da koristim ovaj jezik, reći šta ti treba. Zamisli da imaš takve ljude oko sebe. Ali pazi, njemu Allah dao taj talenat. Bio pismen, bio pisar, sakupljao Kur'an, znao jezike, poliglota bio. Prepoznao svoj talenat i sa tim izmetio zajednici. Ali nije Zejd ibn Sabit zabilježen da je vodio bitke i borbe. Ebu Hurere je zabilježen da je prenio puno hadisa jer je bio siromašan, bio slabašan onako fizički i stalno od Rasulullaha. A zato Halid ibn Velid nije puno hadisa prenio jer je bio na frontu. Ali poenta, brate, sestro, spoznaj čime te je gospodar uzvišeni zadužio na dunjalku. To je misija tvoja.
Vidiš, ovo mi ide. Allah mi je dao da ovo znam, da ovo mogu. Ja sa ovim što mogu, što znam, hoću da pomognem zajednicu. Hoću da pomognem svoj grad, svoj mahalu, svoj komšiluk, svoju porodicu. Ali da živiš za taj neki veći cilj. A što je kod nas problem, nažalost, u društvu? Nažalost, to je tako. I to je veliki problem. Ali ako bude, rješavat će se uz Božju pomoć i tu. Kako se mi budemo mijenjali? Sistemski se mnoge stvari ne prepoznaju kod mladih ljudi, kod mladića, djevojaka. Još mi nismo na tom stepenu da neko kaže, slušaj, ti si, da te usmirimo. Kod nas je otprilike, vidiš dobar čovjek za fudbala, daj ga, kaže, da igra košarku. Vidi ovaj kad dobro pliva, daj da atletku, kaže. I što dobivaš, mislim? Znati sam, evo, onaj, sad spominjem primjer, konkretan, Bolt je bio svjetski prvak u brzo trčanje, ali tako, 100 metara, 200. Fudbalu ne može da u Australiji igra. A ovamo je svjetska klasa, priča, uzor, inspiracija. Jer razumijete šta znači u životu? Krenuti pravim putem, vidjeti zašto te Bog nadahnuo. Da shvatiš, Allah mi je dao taj potencijal, a svako ima da nešto zna. I nema niko da sve zna, da se razumijem. Svako ima da nešto zna, ovdje od nas, svako nešto zna fino i dobro da radi. I nema niko da sve zna. I onda kad to naučiš, onda ti lakše bude. Ono što ime te Allah počastio, nadahnuo, inspirisuo, koristiš za dobrobit zajednice. Zaid ibn Sabit. Enne Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam. Od njega se prenosi da je rekao Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ittehade huđraten. Uzao je u svojoj sobi, dakle, bukvalan prevoz, napravio je sebi sobu. Kale hasibtu ennehu kale min hasiri. Pa se prenosi, mislim da je rekao od hasuri. Dakle, nije da je napravio sobu, nego je napravio, hajde da kaže, musallu, mjesto gdje će klanjati na toj hasuri. Jel možete da razumijete o čemu se radi? Dakle, prenosi se od ashaba da je Resulullah napravio sebi mjesto posebno gdje koje je ogradio i da će klanjati tu fi Ramadane. U Ramazanu je to bilo. Ovo je sad pojašnjenje onoga hadisa od prošli put. Samo ovdje da spomenem kako je Resulullah, vidite, napravio posebno mjesto za klanjanje. Zbog tog bereketa jednog. Njemu je džamija tu. On u džamiju živi. A u svojoj kući hoće da obavlja dobrovoljni namaz. Probajte da u svojim kućama, u svojim sanovima, u svojim sobicama, gdje god da ste, da znate u tom kutku ja obavljam namaz. Ima bereket u tome, vjerujte neki. Znate, danas ljudi prave kuću, imaju, znate, soba za goste, soba za dijete, soba za supružnike, soba za ovo, za ono. De makar čošak jedan za namaz. Nek bude čisto, nek bude uredno. Vjerujte, ima to svoju posebnost. Ima svoj bereket neki. Spominje se da je jedan od velikana bio na samrti, subhanallah. I sad njegov sin za njim onako teško mu plači. I sad babo kaže, meni je žao, vidim da nisi dobro. Kaže njemu taj velikan, kaže, sine, nemoj, kaže, da plačeš i nemoj da se bojiš za svoga babu. Tvoj babo je u onom čošku sobi, pokazuje mu na određeno mjesto, proučio 10.000 hatmi Kur'ana. Braćo i sestre, imajte tu posebnost neku, da na taj način još više jačamo vezu sa Allahom Đelešanu. Dakle, prenosi se od Zaid ibn Sabita da je čuo od ovoga ashaba, dakle, Busir ibn Saida, koji je kazao, mislim da je Resulullah napravio sebi od Hasure jedan malu musallu, mjesto gdje će dobavlja namaz. U Ramazanu je to bilo. Fasalla fiha lejalije, pa je tu klanjao nekoliko noći. Fasalla bi salatihi nasun min ashabihi, pa su ljudi od njegove ashabi za njim klanjali. To ono što smo prošli put kazali, samo su ga vidjeli, niko im nije ništa rekao. Samo su ga vidjeli, čak nisu čitav njegov lik vidjeli. Nego onu sjenu, ocijaj, siluetu, idemo, kaže, imi, subhanallah. E to je razlika među ashaba i nas, nije u puno znanja, nego u ovom je razlika među nas i ashaba. Evo u ovom, znate šta je tu? To je od jezika do srca. To je ovaj put, od jezika do srca. Sva razlika među ashaba i nas je to. Samo to, od jezika do srca put. A nema daljeg i dužeg puta u vas i oni. Ogroman put, od jezika do srca da dođe. Puno mi znamo, vjerujte. Puno ja znam. Puno mi znamo, kad kažem puno, mislim pod navodnim znacima. Teoretski, lako je doći do informacija. Ali da li je znanje u srcu? Allah najbolje zna. E, ashabi su imali to znanje u srcu. I zato kad jedan insan pitao naše djedove i naše nane, kakva je razlika, kaže, između nas i vas? Mislim, nekako prije se živjelo tako, pa kogod je od vas upamtio svoje djedove i nane, ako su živi, ako su negdje na selu živjeli, kako je to bio beričetan život, kako je to bilo jednostavna neka hrana, kako je to bila jednostavna odjeća, neopterećeno s dunjalukom, neopterećeno šta će ko reći, koliko će lajkova da ima, će li se slikat, neće. Ali tako fin, lagodan život bio, kaže jedan čestit insan, kaže, sine, razlika je u tome.
što je prije, kaže, bilo manje znanja, ali više takvaluka. A danas ima puno znanja, ali malo takvaluka. Vjerujte. I sad kad neko kaže, hvala Allahu, hvala Allahu, mi imamo slobodu. Hvala Allahu, to je velika blagodat. Pitajte, braću u Siriji, u Palestini, u Mijanmaru, gdje god, u Iraku, šta znači nema slobodu? Hvala Allah, imamo slobodu. Ali nemojte da mislite da je naše iskušenje tu prestalo. Nije tu prestalo naše iskušenje. Možda to što se nesvjesno od Allaha udaljavamo, pa mu nesvjesno ne zahvaljujemo, zaboravljamo na njega, i to je golemo iskušenje. Neki dan mi sam priča, subhanala, kaže 94. godine, u Srebrenici 5 džamija bilo, svih 5 radilo, dupla se džuma klanjala. 94. kad je najveći, klanja jedna grupa ljudi, izađe imam, uđe drugi imam, druga grupa ljudi. U 5 džamija tako. Danas samo 2 imama imaju tamo. Hoću da kažem, braću i sestre, nemojte da samo iskušenja posmatramo kroz materijalne stvari. A hvala Allah na slobodi. I treba da je čuvamo, da se borimo za to. A treba da razmišljamo malo dalje od toga. A sahabi sam ustaju za Allahu i poslanikom. Falemma alime bihim ja'ale yaq'udu fa kharaja ilayhim. Kad je to saznao Resulullah, izašao među njih. Faqala qad araftu alladhi ra'aytu min sani'ikum. Vidio sam, čuo sam, spoznao sam da vi to radite. Klanjate za mnom, a nisam to tražio. Fasallu ayyuha an-nasu fi buyutikum. O ljudi, klanjajte kod kuće. Na filu klanjajte kod kuće. Fa inna afdala as-salati salatu al-mar'i fi baytihi illa al-maktubah. Jer je najbolji namaz za jednog čovjeka, muškarca ili ženu, namaz koji klanja u svojoj kući, osim naravno farz namaza. Na fila koja se u kući klanja je bolja od na file koja se klanja u džami. I zato kažem, uvijek ostavite suze, ostavite dove, ostavite duge te na file, što god može, ostavite to za svoje kući, za svoje samoći, za svoje intime. Naravno, ako klanjamo u džami, sunnete, to ne znači da nećemo kod kuće ništa da klanjamo. Ali ostavite za kod kuće te neke stvari. Jedan je šejh čak kazao, kada vidiš i prepoznaš kod sebe, da duže se zadržiš u namazu kad si u džami, u džematu. Na seđdi se duže zadržiš kad si u džematu, nego kad si sam kod kuće. Znaj da u tvojom srcu ima licemjerstva. Samo da ovo sad uzmeš kod domaći zadatak. Ako se duže zadržiš kad si u džematu, na seđdi, nego kad si kod kuće, ima licemjerstva u srcu. Insanu je da se popravlja. Ovaj hadis na braću i sestre govori dakle o noćnom namazu. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem potencira kod svojih ashaba da obavljaju noćni namaz. To je onaj namaz za kojeg je kazao, najbolji namaz nakon farz namaza je taj namaz. Kakav je to namaz? Nakon jacije, hvala Allah, klanjali smo jaciju u džematu. Do zori čovjek je taj koji može da obavi noćni namaz. Najveća vrijednost za noćni namaz je zadnja trećina. To drugi hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem o tome govori. Postoje dvije vrste noćnog namaza. Kijamu lejl i tehedžud. Kijamu lejl je kad insan ostane budan, stoji i onda ustane da klanja namaz. A tehedžud je kad insan malo odspava, malo odmori, pa onda ustane da obavi namaz. I zato Allah u Kur'anu u jednom ajetu kaže: "Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak." Pa se Allah milosti, nije rekao čitavu noć. "Wa min al-layli," dio noći. "Fatahajjad bihi," ustani i obavi namaz. Na filete lek, kao na filu za tebe, nije rekao za mene Allah, jer ne treba Allah, nego tebe će to da popravi. Tebi će to bereke da sutrašnjem danu dadne. Tebi će Allah kroz to probleme da riješi. I zato bih volio ovdje samo par savjeta, ako Bog da kroz ovaj hadis koji jeste duži, ali suštinska ova jedna stvar. Da preispitujemo svoj odnos prema noćnom namazu. Zašto je to važno, braćo i sestre? Zato što je noćni namaz nešto što je insanu mjerilo koliko ima iskrenosti u njegovom srcu. Noćni namaz je i vrijeme kada se čovjek osami od ljudi, pa čak i od svojih ukućana, kad može na neki način da Allahu Dželešanu svoje dove upućuje. Postavimo sad sebi nekoliko pitanja. Čuo sam od jednog šeha, od njegovih učenika iz Jordana, insan, doselio se u Amanu, živio i preselio u drugu kuću. Kažu, kada je preselio u tu drugu kuću sa svojom porodicom, sutradan je ustao na sabah namaz i klanjao ga u džematu. Halala, stigu u džemat, klanju u džemat, sabah namaz, vraća se kući. I kažu, on i njegova porodica, donosimo, kaže, 3 odluke odmah. Klanjao sabah u džematu, prvo jutro. Vraćaju se kući, kada donosim odmah 3 odluke. Prva, postimo danas. Druga stvar, daćemo sadaku. I treća stvar, odmah ćemo iseliti iz ove kuće. Zbog čega?
jer je to prvi put nakon nekoliko godina bilo da nisu ustala noći namaz. E, pazite, poenta je u tome da ti možeš da podigneš i da spustiš svoje ambicije. Imaš, svi će ako Bog da muslimani u džennet. Svi će muslimani u džennet. Ako Bog da uz Božju, kog god presili sa din i imanom, sa la ilaha illallah, pa makar nakon nekog vremena. Ali imaš Ebu Bekra radijallahu anhu, koji kada bi stao na jednu stranu njegov iman, iman drugi svim vjernika na drugu stranu, ovaj bi pretegnuo. A Resulullah kaže, kad tražite džennet, tražite Firdeus. A Ebu Bekr pita Allahu poslaniće, hoće li neko ući na sva vrata dženneta? A onda kaže Resulullah, Ebu Bekre, ti ćeš ako voda biti taj. Dakle, ti biraš koje su ambicije tvoje. Možeš da izabereš da igraš u najboljem timu i podigneš svoje ambicije, a možeš da kažeš, ma meni je dovoljno ovako. Ali od vjernika muslimana se traži da ide za onima koji su najbolji. To je Resulullah, nakon njega Ebu Bekr, pa Omer, pa Osman, pa Alija i tako dalje. I zato je noći namaz prilika da insan sebe jača, terbijeti, da podiže svoje kriterije. Jer jedino za čim će džennetlije žaliti u džennetu je kad vide nekoga na većoj deređi i kažu da sam Bog do ja više dobrih dijela radio pa da ja budem gore. To neće biti onaj žal da zavidi, neće biti žal tuge, ali će to biti jedina stvar kako nas hadisi uče, da bi vjernici podigli svoje ambicije. I zato kroz ovaj noći namaz, makar insan nek bude u fazi, nemojte zaspat, braćo i sestre, borite se, nemojte zaspat, a da makar insan dva rekata nije klanio. Nek to bude kijamu lej, ne moraš evo ustajat pred zoru. Neka bude, ali nemoj, zaspiš dva rekata, 5 minuta. I ostanite na seđdi. Toliko dugo, dovoljno dugo, da Allahu Dželešanhu sve svoje probleme i potrebe kažete. Sve svoje probleme i potrebe recite uzvišenom gospodaru. Pazite, kad hoćeš kod vladara, kod predsjednika, kod glavnog imama, kod pomoćnika glavnog imama, moraš se najaviti neki termin da dobiješ, mislim, protokoli neki postoje, jel tako? Kad hoćeš do Allaha uzvišenog, ne treba ti nikakva najava, Allah Dželešanhu uvijek je za tebe tu. Zato što voli robove svoje. I zato vas ja molim, gospodar se stidi kad digneš ruke i nešto zatražiš od njega da ti gospodar to ne uzvrati. Uzvišeni gospodar na seždi, dakle, makar pre spavanja, tva rekata klanja, čuvaj tu. Pa ako vidiš da ostaviš, opet se bori sa sobom. A znajte, braćo i sestre, znajte da dogod se insan bori, dogod se insan trudi da ostavi neki grijeh, dogod se trudi da počne da radi neko dobro, dogod se trudi da ostavi loše društvo, dogod se trudi da ostavi loše navike, dogod se trudi da mu dobra konstanta u životu bude, da klanja namaz, da uči Kur'an, pa ostavi, pa vrati se, postavi, pa vrati se. Ta borba traje. Sve do jednog trenutka, kad ti Allah Dželešanu jednostavno otvori, tako ti otvori ljubav prema dobrim djelima i takvu mržnju prema grijesima, kao da ti drugo srce gospodar dadne. To može da traje godinu, može 5, može 20, ali dok si na tom putu, ti si na putu dobra. Jer Allah kaže, وَلَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُ سُبُلَنَا. Koji se bore radi nas, mi ćemo našim putevima uputiti. Ti ne znaš koji su Allahovi putevi, ali tvoje je da se boriš na Allahovom putu. I zato, braću i sestre, znate koliko smo puta kazali. Kad insan, recimo, hoće da razbije, na primjer, kamen neki, 100 puta udari u taj kamen, 100 puta u njega udari i nije ga razbio. I dođe 101. put, udari i razbije kamen. Nemojte nikada pomislite da je taj kamen razbio onaj 101. udarac, nego oni 100 udaraca ranije. E ta naša borba sa namazima, nadam se da nema oni koji imaju problem sa farz namazom. Ako imaš problem sa farz namazom, digni ruke, moli gospodara i srce svoje preispituj. Mogu da ne jedem, mogu da ne pijem, mogu da nemam telefon, konekcije i kredita, ali da ne klanjam to ne mogu sebi dopustiti. A onda kad ti to postane konstanta, bori se Allaha radi tvog odnosa sa njim, radi tvog stida prema njemu, da čuvaš makar 2 rekata noćnog namaza. Pa ako ne možeš ustati pred zoru, a to je najbolje, makar 2 rekata pred spavanje. Vidjet ćeš razliku u danu nakon što si obavio 2 rekata namaza. Braću i sestre, završu sa hadisom poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Kako je taj savjet prelijep, kako su Rasulullahove upute jednostavne. Qiyamu lejli šaraful mu'mini. Noćni namaz je čast i dostojanstvo i ponos jednog vjernika. Kad vidite insana da je ponosan, da je dostojanstven, da nema što mi kažemo oraha u džepovima, da zna kojim putem ide, da ničiji hak ne uzima, da ga ljudi voli, da od njega samo dobro vidi, znajte da je uzrok tome njegova jaka veza sa Allahom u tajnosti. Ako hoćeš da te gospodar pomogne pojavi po danu, budi u vezi sa Allahom kada drugi ljudi spavaju. Pa makar sa 2 rekata.
koliko god insan može. Dostojanstvo jednog vjernika, ponos jednog vjernika u noćnom namazu. To je u njegovoj poniznosti pred Allahom Dželešanu. Ja molim gospodara svih svjetova da nas počasti, da budemo dostojanstveni, da budemo neovisni, da mijenjamo svoje navike, da čuvamo naš farz namaz, da čuvamo naše nafile, naš noćni namaz i da nas ako Bog da gospodar počasti društvom Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem na dan kada ni metak ni sirovi neće koristi. Amin, arhamer rahim. Samo jedna napomena, ko bude u subotu ovdje za jacije namaza u našem tabačkom, imam jedno lijepo druženje, predavanje, samo za naš ženski dio džemata, profesorca Muvedeta Halilović, sigurno ćete nešto lijepo ima da čujete na temu Musa, alejselamu i Faraonu, tako da s te strane pozivam posebno naš ženski dio džemata, burum, dakle subota i za jacije, dođite, družite se ovdje, sigurno je bereket da svoje vrijeme provodite u Allahu i kućama. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Amin, arham, rahmin. Euzu billahi mine šeitanu rađim, bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da la ilaha illallah stane u srcima našim. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da odemo sa dunjalka vjerujući da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allah, počasti nas da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti nas da nakon naših namaza bolji budemo. Gospodar, počasti nas da spoznamo kroz naše namaze Allahu ekber, da si ti najveći i veći od svega. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji noći namaz obavljaju. Gospodar, podari nam snage da budemo tebi odani. Gospodar, počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allahu, počasti nas da budemo od onih koji metak zarađuju na halal način. Gospodar, daj da je metak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, pomozi nam da budemo od onih koji ne zavide, koji se nohole, koji mržnje u srcima nemaju. Gospodar, počasti nas da budemo istinski sledbenici Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, počasti nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam dunjaluk bude u rukama, neka ne bude u srcima našim. Gospodar, neka Kur'an bude proljeće srca našim. Gospodar, počasti nas da budemo dio rješenja, ne dio problema u našoj zajednici. Allahu, počasti nas i obskrbi ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pomozi ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, daj da se osjećamo dijelom jednog ummeta kako bi nas Resulullah svojim šefatom na sudnjem danu pozvao. Gospodar, mi te molimo najvećim imenom tvojim. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je na nekom iskušenju, ti mu izlaz pokaži. Onaj ko ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Gospodar, mi te molimo našu omladinu sačuvaj na pravome putu. Gospodar, ako smo pogriješili, mi se tebi kajemo. Gospodar, ako smo blagodat neku dobili, mi smo tebi zahvaljujemo. Gospodar, ako smo iskušeni, mi se iskušenju tebi vraćamo. Gospodar, počasti nas i pomozi nam da na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti, ti budeš na našoj strani, ti budeš zadovoljan sa nama. Subhani rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.